ne postoji nikakav interes vladajuće većine da izabere sa dvotrećinskom većinom u Skupštini 4 člana Visokog saveta tužilaštva ili sudstva. Ne postoji vaš interes. Zašto? Zato što postoji komisija u kojoj će biti član predsednik Narodne skupštine Republike Srbije. Dragi građani, možete zamislite da ovaj čovjek bez snažnog političkog uticaja bira one koji nemaju snažni politički uticaj i da će biti ravnopravan u tome i da ćemo biti sigurni da imamo tužilaštvo koje će tužiti za sve podjednako. To je nemoguće.